U prošlom veku brest je skoro nestao sa našeg područja. Sada su se bolesti nadvile nad četinare, kažu u šumskom gazdinstvu. Usred zelenila štrči poneka sagorela smrča, a najugroženiji je beli bor i to na području Bosilegrada. Sušenje se javlja na takozvane krpe, odnosno koncentrične krugove i stabla stara 40-50 godina suši se za 15-20 dana. Preduzeli smo sve mere u saradnji sa našim javnim preduzećem i sa Institutom za šumarstvo iz Beograda da dođemo do podataka zbog čega se dolazi do suša. Ljudi su bili na terenu i čekamo rezultate njihovih istraživanja. U okolini Vranja strada drvo po kome je grad prepoznatljiv, kesten. Oboleo je od raka kore, kaže Cvetković. Sa druge strane, priroda se sama pobrinula da se određene vrste šire. U tome im pomaže i oplodna seča koju organizuje šumsko gazdinstvo. Slobodno mogu da kažem da je ova godina, godina velikog uroda bukovog semena, odnosno bukvice. I doći će do masovnog obnavljanja šuma, zato i mi radimo te oplodne seče da bi zemlja mogla da primi bukvice, da zadržimo taj genotip jedne od najboljih bukvi u Evropi i nadam se da ćemo uspeti u tome, a između ostalog odlučili smo da sakupimo i veću količinu semena za veštačku proizvodnju sadnica bukve. U skorašnjem požaru na Kukavici uništeni su hektari šuma, naglašava Cvetković. I pored svega, iako je skoro polovina u državnom, a ostatak u privatnom vlasništvu i sa mnogo bespravnih seča, Srbija i dalje zemlja bogata šumama.